U sportskoj dvorani Luke u Gračanici, a u organizaciji plesnih klubova Rock Step i Flamenco, održan je memorialni kup Vujanović Mirale Mlalo u akrobatskom rock'n'rollu. Na takmičenju su učestvovali plesači iz Gračanice, Doboja, Tešnja, Tuzle, Živinica, Slavonskog Broda i Velike Gorice. Takmičilo se preko 300 djevojčica i dječaka iz 10 plesnih klubova. Turnir je posvećen velikom sportskom i plesnom entuzijasti Vujanović Mirale Mlali, koji je 80. godina bio jedan od pionira ovog sporta u Bosni i Hercegovini. Lalo je bio član grupe koja je počela razvijati akrobatski rock'n'roll u Radničkom kulturno-umjetničkom društvu Mita Trifunović Vučo u Tuzli. Iza njega je ostalo bezbroj nastupa sa partnerkom Melihom Pašić. Iako je vremenom prestao aktivno da trenira ovu atraktivnu sportsku disciplinu, nikad nije napuštao plesni sport. Volontirao je u Plesnom sportskom savezu Bosne i Hercegovine, a kao plesni sudija sudio je mnoga nacionalna takmičenja. Pamtimo ga kao izuzetnog čovjeka, spremnog da u svakoj prilici pomogne. Nažalost, 2013. godine iznenada je napustio svoju porodicu i prijatelje. Izuzetan prijatelj, otac i plesni entuzijasta, zaslužio je da njegovo ime ne ode u zaborav i da se svake godine održava memorialni turnir koji će nas podsjećati na njega. Da zajedno plešemo na ovom podijumu, da pokažemo šta smo naučili, a neki od vas naravno da osvoje behare i medalje. Ovo je treći memorialni kup, međunarodnog je karaktera, jer imamo goste iz Hrvatske, a nadamo se da ovaj broj znači da smo već počeli ovaj kup memorial da stvaramo kao jednu vrstu tradicije i da ćemo u narednim godinama nastaviti sa povećanim brojem takmičara, sa većim brojem klubova iz inostranstva. Suorganizator ovog kupa je domaćin iz Gračanice, plesni klub Rock Step, koji se naglo razvija u zadnjih 6 godina i ove godine obilježava 6. godišnicu postojanja. Ja svim takmičarima želim da dobro otplešu, gledalcima da uživaju, a onim najboljim da pokupe nagrade. Na samom početku turnira predsjednik plesnog kluba Flamenco, Namik Trutović, dodijelio je postupno plaketu kluba članovima njegove porodice, koju je primio sin Adi Vujanović u prisustvu kćerke Hanah i supruge Alme. Na memorijalu u Gračanici su učestvovali takmičari iz plesnih klubova Astra i Pegaz iz Slavonskog Broda, Spin iz Sarajeva, Flamenco, Živinice, Šerići, Mramor i Tuzla i domaćin Rock Step Gračanica. Zaista, bilo je ovo jedno prelijepo takmičenje koje je razveselilo sve prisutne u dvorani Luke u Gračanici.